Poštovani gledaoci, pozdrav iz studija televizije Novi Bečej. U susret najvećem hrišćanskom prazniku Vaskrsu, a na dan pričešća Veliki četvrtak, u crkvi prenosa moštiju svetog Nikolaja Mirilikijskog u Novom Bečeju, sa ereom Vladimirom Mirkovim razgovarali smo na temu samog praznika, ali i duhovnog i telesnog posta koji mu prethodi. Tako je, u našoj crkvi postoji telesni i duhovni post, i telesni i duhovni post i jedan i drugi su za nas veoma važni i oni su međusobno povezani, kao što se i mi sastojimo od duše i tela, tako i post treba da bude i duhom i telom. Telesni post jeste uzdržavanje od mrsne hrane, od jake hrane koja daje veliku energiju telu, a duhovni post je post uzdržavanje od svega što je zlo, uzdržavanje od zlih misli, uzdržavanje od zlih reči, uzdržavanje od zlih dela. I trebalo bi da praktikujemo jedan i drugi post, jer kada je telo previše jako, tada je duša slaba, a kada je što je telo slabije, to je duša jača. I kako se kaže u našem narodu, ko posti, dušu gosti. Tako bi mi trebali da praktikujemo i jedan i drugi post i da ne zamarujemo ni telesni ni duhovni post. Dakle, uzdržavanje od jake hrane i uzdržavanje od svega što je zlo. Da se trudimo da naš odnos sa Bogom i bližnjima bude što bolji, da se trudimo da ne ugrožavamo ni na kakav način naše bližnje, da gledamo da se što više molimo Bogu, da budemo što bliži Bogu, da budemo što dalje od greha. I tako ćemo postiti i telesni i duhovni post. Vaskrs ili Uskrs najveći je hrišćanski crkveni praznik kojim se proslavlja Isusov povratak u život, vaskrsenje, a koje se po hrišćanskom verovanju desilo trećeg dana posle njegove smrti, prve nedelje posle Velikog petka. To je pokretni praznik i praznuje se posle jevrejske pashe, u prvu nedelju posle punog meseca, koji pada na sam dan prolične ravnodnevnice ili neposredno posle nje, a same pripreme tradicionalno počinju na Veliki četvrtak, dan pričešća. Na Veliki četvrtak se odigrala tajna večera. Gospod Isus Hristos je večerao sa svojim učenicima i tada je ustanovio svetu tajnu Evharistije. Gospod Isus Hristos je također na tajnoj večeri učinio jedan veliki podvig i pokazao nam kako mi treba da se ponašamo. Sam Gospod, budući tvorac, budući car nad carevima, na tajnoj večeri, svojim učenicima oprao je noge i tako pokazao kako i mi treba da se ponašamo. Apostol Petar, kada je došao do apostola Petra, Gospod Isus Hristos, želići da mu opere noge, tada je rekao apostolu Petru, apostol Petar je rekao: Gospode, ne možeš ti moje noge oprati. Tada mu je Gospod Isus Hristos rekao: ako ti ne dozvoliš da operem tvoje noge, nemaš udela sa mnom. I tada je apostol Petar rekao: Gospode, ne samo noge i celog. Gospod mu odgovorio: oprani nema potrebe da se pere do samo noge. I tako Gospod Isus Hristos, budući, kao što sam i rekao, Gospod, on nam je pokazao jedini put ka spasenju, a to je smirenje. Gospod se tako smirio da je svojim učenicima, on koji ih je stvorio, koji je tvorac, da im je oprao noge. Tako i mi, ugledajući se na Gospoda Isusa Hrista, sledujući njegov primer i njegova dela, njegove reči, treba da se ponašamo prema svojim bližnjima, treba ne da gospodarimo nad njima, nego da im služimo, da svojim talentima koji smo dobili od Gospoda i Boga, ne da se gordimo, nego da služimo našim bližnjima za spasenje svih ljudi. Na tajnoj večeri Gospod Isus Hristos ustanovljuje svetu tajnu Evharistije, koja je temelj i osnova
svete liturgije, uzevši hleb, prelomio ga je, dao je svojim učenicima i rekao im je: uzmite, jedite, ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova, a tako isto i čašu, pijte iz nje svi, ovo je krv moja novog zaveta koja se za vas proliva na otpuštenje grehova. Kad god ovo činite, smrt moju objavljujete i vaskrsenje moje objavljujete. I dan danas, evo, posle toliko godina, mi se pričešćujemo i vršimo Božje zapovesti i pričešćujemo se svetom tajnom pričešća, koja je samo sjedinjenje sa Gospodom Isusom Hristom i bez koje nema spasenja. To se desilo na Veliki četvrtak. I još što je bitno pomenuti na Veliki četvrtak, Gospod je predskazao svojim učenicima da će jedan od učenika da ga izda. Gospod Isus Hristos je znao i koji je to učenik, i to je bio Juda Iskariotski, koji je zarad 30 srebrnika, u kome je dakle postojala strast srebroljublja, za 30 srebrnika izdao je cara nad carevima, Gospoda neba i zemlje, Gospoda Isusa Hrista. Na Veliki četvrtak su također zarobili Gospoda Isusa Hrista, pošto ga je Juda izdao, predao ga je vojnicima, prvosveštenicima, koji su ga kao najvećeg razbojnika zarobili i odveli da mu sude. To se desilo u četvrtak uveče. Veliki petak, dan strogog posta, obeležen je stradanjem Isusa Hrista, njegovim raspećem na časni krst i njegovom smrću za spasenje sveta. Po običaju, na ovaj dan farbaju se vaskršnja jaja, najviše crvenom bojom koja simbolizuje Isusovu krv, a prvo crveno jaje koje se ofarba naziva se čuvar kuća. Na Veliki petak oni su doveli razne lažne svedoke koji su na razne načine pomoću laži pokušavali da optuže Gospoda Isusa Hrista i da ga ubiju. Međutim, nisu mogli ni da nađu nikakav razlog, nikakvu reč, nikakvo delo koje je učinio za koje bi njemu sudili. Tada su na kraju došli opet dva lažna svedoka koji su rekli da je Gospod Isus Hristos rekao da može hram Boži razoriti za 3 dana, ga ponovo podignuti. Gospod Isus Hristos, kada je to rekao, on je mislio na svoje telo, da kada ga usmrte ljudi, da će za 3 dana vaskrsnuti. Tada je prvosveštenik pitao Gospoda Isusa Hrista: da li ti za sebe govoriš da si sin Boži, što je Hristos rekao, ti kaza? I to su našli da je razlog zašto da ga optuže i zašto da ga razapnu, i predali su ga Pontiju Pilatu i optužili za mnoge laži, da je on sebe gradio carem, imperatorom. I Pontije Pilat ga je išibao i predao da se razapne. Na Veliki petak se desila najveća tragedija na svetu, u našem ljudskom rodu, a to je da je ljudski rod razapeo svoga Tvorca, svoga Gospoda i Boga Isusa Hrista. Međutim, na raspeću, na krstu, Gospod Isus Hristos, budući ponižen, budući izmučen, budući išiban, ispljuvan, ismevan, on i tada ne prestaje da voli, on i tada biva veliki čovjekoljubac i moli se svom Bogu, Ocu, moli se za nas grešne, moli se da nam oprosti jer ne znamo šta činimo. I tu Gospod Isus Hristos pokazuje neizmjernu, neizrecivu ljubav prema ljudskom rodu. Gospod Isus Hristos je izdahnuo na Veliki petak i na Veliku subotu je, on je samo telom bio kao čovek, da kažem, umro, a kao Bog, njemu je nemoguće da umre, i on je kao Bog sišao u ad, gde je duše svih pravednika od postanja sveta na Veliku subotu izveo iz
ada i odveo u carstvo nebesko. I u nedelju, rano ujutro, Gospod Isus Hristos je vaskrsao, pobedio je našeg najvećeg neprijatelja, pobedio je smrt, pobedio je đavola i vaskrsao je treći dan rano u nedelju. To bi bilo ukratko, eto, o prazniku Vaskrsenja i događajima koji su sledovali Vaskrsenju Hristovom. Naravno, oni koji su bili protiv Boga i koji su se lažima služili protiv Boga, oni i posle Vaskrsenja su ostali u svojoj laži i uvek se služe lažima, tako su i našli izgovor za Vaskrsenje Hristovo, pa su rekli da su Hristovi učenici došli pa ukrali noću telo Hristovo, pa rekli da je Hristos vaskrsao, što je naravno laž, jer su oni vojnici koji su stražarili kod Hristovog groba prvi videli Vaskrsenje Hristovo, pa zatim žene mironosice koje su došle rano da pomažu Hristovo telo, videli su anđela u svoj sili i slavi kako sedi na odvaljenom kamenu i objavljuje im da je Hristos vaskrsao, da je pobedio smrt i da idu i da objave njegovim učenicima i svim ljudima da je Hristos vaskrsao. Pravoslavci u Srbiji tog dana pozdravljaju se rečima Hristos vaskrse, na šta se odgovara vaistinu vaskrse, što su pozdravi preuzeti iz srpsko-slovenskog, a rasprostranjeni su i oni preuzeti iz rusko-slovenskog, a to su pozdrav Hristos voskrese i otpozdrav vaistinu voskrese. Slave se i drugi i treći dan Vaskrsa, odnosno paskalni ponedeljak i utorak, a cela sedmica naziva se velikom, odnosno strasnom nedeljom. Vi ste pratili još jedno izdanje emisije Aktivizacija, a ja vam do narednog petka želim srećne uskršnje praznike. Doviđenja.